Beogradski sajam. Beogradski sajam doživeo je nenadano sličnu sudbinu kao i mnogo drugih sajamskih i sportskih objekata širom sveta, postavši privremena bolnica u globalnoj borbi protiv pandemije koronavirusa. Kada je sagrađen pre više od 6 decenija, nije bio predviđen za tu namenu, ali je uspešno izašao na kraj i sa ovim izazovom, jer je i dan danas jedan od najfunkcionalnijih objekata u našem gradu. Sajam je građen od 1954. do 1957. godine prema projektu tima koji su činili arhitekta Milorad Pantović i inženjeri Branko Žeželj i Milan Krstić. Sajam su zamislili kao savremeni urbanistički kompleks, čiji je kompozicioni akcenat stavljen na 3 izložbena paviljona pod kupolama međusobno povezana pasarelama. Sagrađen je na obali Save, na prostoru na kome je još od kraja 19. veka počela izgradnja industrijskih objekata kao što su Vajfertova pivara, parni mlin, državna štamparija, Vapina fabrika hartije i fabrika duvana. Deceniju kasnije, u neposrednoj blizini biće izgrađeni autoput, most Gazela i Mostarska petlja, i tako se sajam našao uz glavnu saobraćajnu arteriju koja je povezivala Južnu i Srednju Evropu. Kada je završen Drugi svjetski rat, obnova starog sajmišta, prve lokacije na kojoj je u Beogradu bio sajam, podignut svega 4 godine pre rata, nije ni razmatrana, budući da su nacisti tokom rata sajmište pretvorili u koncentracioni logor u kome je ubijeno više od 10.000 ljudi. Tražila se nova lokacija za sajam, pa je Narodni odbor Beograda doneo 1953. godine odluku o izgradnji na desnoj obali Save, a gradsko rukovodstvo tražilo je što modernije rešenje. Arhitekta Milorad Pantović dobio je zadatak da obiđe sajmove u Evropi i predloži nešto što će se razlikovati od svega do tada izgrađenog u Beogradu. Tadašnja Jugoslavija se politički otrgla iz ruku Sovjetskog saveza, pa je završen period socijalističkog realizma u arhitekturi i zato je Pantović dobio slobodu da projektuje kako želi. Učinio je to u duhu savremenih evropskih dostignuća u izgradnji takvih objekata, ali i oslanjajući se na tradicionalne kružne oblike vizantijskih formi. Beogradski sajam je izgrađen na modelu kupolastih hala od prednapregnutog betona i svaka pojedinačna hala, a naročito čuvena hala 1 sa rebrastom kupolom raspona 97 metara, u trenutku građenja predstavljala je pravi graditeljski podvig i izuzetno konstruktorsko ostvarenje koje je moglo da se poredi sa najpoznatijim svetskim primjerima izgrađenim u tom periodu. Tako je Beogradski sajam još u izgradnji privukao pažnju svetske javnosti, a zbog raspona kupole, hala 1 je dugo bila jedinstvena u svetu. Sajam je otvoren 23. avgusta 1957. godine i odmah se pokazalo zašto je državi bilo važno da taj objekat bude jedan od najlepših u svetu. Sve hale bile su krcate izlagačima, a manifestaciju koja je otvorila sajam posjetilo je više od 1.000.000 posetilaca. Ugovoren je uvoz i izvoz robe u vrednosti od više miliona dolara i tako se sajam posle samo nekoliko manifestacija državi isplatio i pokazalo se zašto se insistiralo na savremenosti i monumentalnosti. Tadašnja Jugoslavija postala je lider nesvrstanih zemalja u kojima je jugoslovenska privreda sklapala veoma vredne poslove, a sajam je bio izlog jugoslovenske ekonomije. U čuvenoj hali 1 organizovano je mnogo sportskih i kulturnih događaja koji su obeležili istoriju našeg grada. Tu je 1958. godine počelo emitovanje programa televizije Beograd i emitovanje prvi dnevnik koji je vodio Mića Orlović, a u trenutku kada je naš grad dobio TV program, svoju televiziju je imalo tek 20 zemalja na svetu. Hala 1 Beogradskog sajma je, zbog svojih arhitektonskih rešenja i načina izgradnje, proglašena za spomenik kulture. Kada je projektovan ovaj kompleks,
Niko nije ni sanjao da će se na sajmu u 21. veku voditi najvažnija bitka za spas nacije i živote ljudi. Kao što je, kada je izgrađen, bio pobeda modernog Beograda, tako se 6 decenija kasnije na sajmu desila pobeda života.